U 18 sati ispred univerziteta u Podgorici počeo je novi protest u organizaciji Mansa, Unije slobodnih sindikata i Studentske unije. Protest prati Maša Mališić, a pogledajmo šta je zabilježila neposredno prije početka protestne šetnje. Peti građanski protest, čiji su organizatori MANS, Unije slobodnih sindikata i Studentska unija kao i građani, krenuće sa platoa Univerziteta Crne Gore, proći pored institucija sistema, a šetnju završiti ispred zgrade vlade. Organizatori kažu da neće odustati od protesta sve dok vlada premijera Igora Lukšića ne podnese ostavku. Sa nama je Janko Vučinić iz Unije slobodnih sindikata. Janko, šta očekujete od današnjeg protesta? Očekujemo da nastavimo ovaj građanski bunt u građansku pobunu, jer je jasno da građani jedino sami sebe mogu pomoći i niko im neće donijeti te promjene najbolje nego oni sami sa ovakvim načinom okupljanja i traženja boljih uslova za život. Da li mislite da će posle današnjeg protesta premijer Igor Lukšić podnijeti ostavku? Pa ja ne znam, možda on bi podnio ostavku, ali ne znam koliko smije onda u ovom trenutku da podnese ostavku, jer iza Lukšića postoji neko koji rukovodi svim ovim. Prema navodima uprave policije, na prethodnom građanskom protestu bilo je 2.500 građana, dok organizatori tvrde da ih je bilo i 5.000 do 6.000. Toliko u ovom uključenju. Opširnije o petom građanskom protestu u večerašnjem forumu u 22 časa.